ko u Bosni i Hercegovini štiti ratne zločince od pravde. Revidirana strategija koja podrazumijeva da se predmeti ratnih zločina procesuiraju do kraja 2023. od jula prošle godine skrivena je u Savjetu ministara. Duže od godinu usaglašavali su je predstavnici ministarstava pravde entiteta Brčko distrikta i BiH, ministarstva bezbednosti, pravosuđa svih nivoa. Usaglašena dobila je bezrezervnu podršku međunarodnih zvaničnika, no još ne usvojena od strane BH ministara postala je predmetom skrivenih namjera. Staroj strategiji rokovi su odavno nevažeći. Serijska sarajska projektovana mitomanija o jedinim bošnjačkim žrtvama rata ponovo je na djelu. Dugu godinu eksperti razni revnosno su ispisivali stranice, vagali svaku riječ, usaglašavali i saglasnosti pribavljali, a onda arhimedovski uskliknuli eureka. Revidirana strategija bila je spremna za svoj ministarsko-parlamentarni put. U njoj, kao krajnji rok za kažnjavanje svih zločinaca, kraj 2023. godine. I po prvi put predviđene kazne za nerad i selektivnost tužilaca i sudija. I nadzorno tijelo kao osigurač neselektivnosti u kojem bi bila i dva predstavnika Srpske. I prebacivanje nižim pravosudnim instancama 200 manje složenih predmeta kako bi se rasterećeno BH pravosuđe pozabavilo kompleksnijim. I bili su zadovoljni svi BH pravdoljubci, ali nakratko. Početkom jula prošle godine, kada se dokument napokon našao pred BH ministrima, ironično, ali dugo najavljivanu vladavinu prava za sve žrtve rata, spriječila je upravo prva BH zaštitnica ljudskih prava, Semiha Borovac. Svojim sabranim djelima u projektovanom joj stranačkom diskursu pridodala je i skidanje dokumenta sa dnevnog reda ministarske sjednice. Upravo na taj dan i predsjedništvo Bosne i Hercegovine trebalo je da odlučuje o deklaracijama vezano za ratne zločine i rekla sam bilo bi jako dobro kada bi imali i politički stav jasan po ovom pitanju. Predsjedništvo odavno već odlučilo, u međuvremenu i sastav izmijenilo, no strateški planovi i ciljevi kažnjavanja ratnih zločinaca je dalje stopirani. Promijenjen je samo stoper. Partijsku koleginicu zamijenio je zaboravni i auto hvalospjevima nadareni Denis Zvizdić. Usvojili smo sve tražene strategije. Zaboravio je međutim zaboravni Zvizdić da je revidiranu strategiju svojevremeno i sam tražio. Tražili je i nosioci pravosudnih funkcija, međunarodni zvančnici od uglavnom omiljenih tumača, američke ambasade OHR-a, OEBS-a. Za ubrzanim kažnjavanjem ratnih zločinaca vapile su žrtve rata i porodice. Prvobitno sve, no onda su se bošnjačke, gle čuda, predomislile i pisale stoperima, tražile da baš oni dorade strategiju kako ne bi po omiljenoj im floskuli bile izjednačene žrtve i agresor. Da između ostalog, po njihovim mjerilima budu sačinjene liste prioriteta u kažnjavanju zločinaca. I onda je dokument negdje nestao sa ministarskog radara. Ne znam. Jednostavno odgovor zaista ne znam i da imam bilo koju informaciju o tome ja bih je podijelio sa vama. I dok srpski ministri inertno posmatraju igranku oko kažnjavanja ratnih zločinaca, srpske žrtve i udruženja pitaju da li to stoperi od kazne štite zločince, a od odgovornosti probirljive tužioce i sudije, među njima i one sa sumnjivom ratnom prošlošću. Skidanjem te strategije iz dnevnog reda, oni žele da zaštite te nosioce pravosudnih funkcija, jer oni radi isključivo selektivno, a prethodnom strategijom nije bila predviđena odgovornost za neprovođenje strateških ciljeva i strateških mjera. Nosioci BH pravosudnih funkcija upozoravaju, ne bude li uskoro strateškog osnova za transfer manje složenih predmeta nižim pravosudnim instancama, neće biti ispoštovan zadati krajnji rok za kažnjavanje svih zločinaca. I to predstavlja apsurd i predstavlja jedan potpuni izostanak odgovornosti izvršne vlasti u onom dijelu u kojem zavisi procesiranje ratnih zločina. Ne postoji nijedan razlog da se ta strategija ne usvoji. Ratni zločini ne zastarijevaju, no iz MUP-a Srpske, koji je prethodnih godina BH tužilaštvu dostavio na desetine hiljada dokaza o zločinima nad Srbima, a dokazani zločinci i dalje slobodom ogrnuti, upozoravaju i na biološki sat i žrtava i njihovih dželata. Osnovna stvar od ovih svih strategija jeste po meni da su one zakasnile. Zakasnile su prije svega jer mnoge žrtve, posebno srpske nacionalnosti, danas nisu među živima, a također zakasnile su jer su većina izvršilaca tih krivičnih dijela već napustili ovu zemlju, pomrli su ili su
mnogi od njih danas teško bolesni ili su već u popriličnim poznim godinama. Gotovo četvrt vijeka nakon rata u BiH pravosuđu čeka više od 500 neriješenih predmeta sa oko 4500 nekažnjenih, a poznatih počinulaca. Hoće li srpski zvaničnici i dalje ćutati u gradu nekažnjenom stratištu za Srbe, dok stoperi u duhu projektovane sarajevske pravde čekaju da biologija učini svoje?